Evo nas i danas sa Zlatibora ovdje na početnoj stanici gdje se izvode završni radovi na uplitanju i podizanju drugog dijela sajle za montiranje kabina na najdužoj investiciji koja se izvodi trenutno na Zlatiboru i najvrednijoj izgradnji gondole u dužini od 9 km, vrednost radova 13 miliona evra, sredstva obezbedila lokalna samouprava. Nadamo se da će za nekih mjesec dana moći da se gondola pusti u probni rad i da se kače kabine. Tako da, eto, taj vekovni projekat koji finansira lokalna samouprava napokon ugledat će svjetlost dana veoma brzo.